želela se bavim industrijom i odrastala sam uz majku tehnologa, pa sam nekako upućena u cijelu tu priču. Prvenstveno iz ljubavi prema hemiji i prirodnim naukama. Zato što nakon završetka moja diploma može da budu potrebljene u bilo kojoj grani industrije. Volim hemiju, volim fiziku, pogledala sam smerove, svidjeli su mi se predmeti. Pa pri kraju srednje škole sam shvatila da je hemija jedini predmet koji me iole zanima, tako da je tehnološki bila prava odluka. Omiljeni profesor mi je Oskar Bera. Profesor dr. Oskar Bera, koji je šef katedre za hemijsko inženjerstvo. Profesorka Jasna Čanadanević Brunet. Profesorca Tatjana Vulić, koja predaje fizičku hemiju. Recimo Oskar Bera, koji predaje mehaniku fluida i dosta predmeta na hemijsko procesno inženjerstvo. Omiljeni profesor mi je Tatjana Vulić, profesorica fizičke hemije. Organska hemija, zato što je bila najobimnija. Rekla bi organska hemija. Možda bi izdvojio organsku hemiju kao najteži. Jedan od najtežih, samo zato što je najobimniji, jeste organska hemija. Pa možda organska hemija, samo zato što sam to jedino pala pa morala da izđem drugi put. Pa najteži predmet mi je bila matematika. Ja sam upisala smjer koji je stvarno dosta primenljiv i mislim da će, kad budem želao da nađem posao, vrlo lako ga naći. Tako i kod nas, kao i u inostranstvu. S obzirom da sam na smjeru za naftu, nadam se u Naftogasu. Stručnjaka inženjera u oblasti proizvodnje vina. Nakon fakulteta, generalno vidim se je li u industriji, je li u laboratoriji. Nakon postrojenju fabričkom. Naftnoj industriji, pretežno, i kao uspešnog naučnika.